Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić učestvuje na međunarodnoj konferenciji Globsec koja se održava u Bratislavi do subote 8. juna. On će na konferenciji učestvovati na panelu na kojem će se raspravljati o budućnosti dijaloga između Beograda i Prištine. Na skupu će učestvovati i predsjednik Crne Gore Milo Đukanović i direktorka za Zapadni Balkan pri Evropskoj službi za spoljne poslove, a ranije je potvrđeno da će na tom skupu učestvovati i predsjednik privremenih kosovskih institucija Hašim Tači. Inače, predsjednik Srbije izjavio je danas da će parlamentarni, pokrajinski i lokalni izbori biti održani sljedeće godine na proleće u martu ili aprilu. Gostujući na televiziji Prva, Vučić je istakao da će izbori biti redovni, upitan da li će uz izbore biti održan i referendum. Vučić je odgovorio da ukoliko bi imao šta da ponudi građanima, on bi to rado učinio, ali dodao je nije tako. Vlada Srbije usvojila je na današnjoj sednici odluku o proglašenju elementarne nepogode zbog obilnih padavina, grada i izlivanja bujičnih i drugih vodotokova ovog meseca, koje su izazvale veliku materijalnu štetu u pojedinim opštinama. Odluka predstavlja prvi korak u aktiviranju države u definisanju tačnog broja opština i štete nastale u poplavama, kako bi se pristupilo obnovi infrastrukture privatnih i objekata javne namene. Predsjednik Francuske Emmanuel Macron uputio je pismo predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću u kojemu zahvaljuje na podršci koja je upućena nakon požara u Bogorodičinoj crkvi u Parizu. Macron je naveo da je bio posebno dirnut podrškom koju je Srbija uputila nakon požara u Notre Dame 15. aprila. Ukazao je da je izbegnuto najgore, nije bilo smrtnih slučajeva, a struktura katedrale, njena fasada i dve kule su spasene. Preko 1800 pacijenata u Staropazovačkoj opštini tokom prošle godine suočilo se s nekim oblikom tumora, pokazuje aktualna analiza zdravstvenog stanja stanovništva Staropazovačkog doma zdravlja. Od malignog tumora, odnosno kancera, boluje ili je bolovalo oko 650 osoba, od kojih je 30 žena. Broj obolelih od tumora u drastičnom je porastu, s obzirom da je povećen u odnosu na lane za preko 400, a gotovo dupliran u odnosu na pre 10 godina. U selima ove opštine broj obolelih kreće se od 10 do 150, dok je u Novim Banovcima, Novoj i Staroj Pazovi od 250 do 620 obolelih. Podsjetimo, svaki četvrti muškarac i svaka peta žena umiru od nekih malignih bolesti. Kod žena je to najčešće karcinom dojke, a kod muškaraca karcinomi pluća i prostate, dok se kod dece u najvećem broju slučajeva javlja leukemija. Za sutra, 7. jun, najavljen je tretman suzbijanja odraslih formi komaraca iz vazduha i sa zemlje na čitavoj teritoriji opštine Stara Pazova od 19 do 22 sata. Upozoravaju se pčelari da su preparati toksični za pčele, te je potrebno ukloniti košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. Dejstvo preparata traje 3 dana. Tretman suzbijanja krpelja bit će izveden u ponedeljak 10. juna s početkom u 10 sati u svim naseljenim mestima opštine u okolini vrtića, osnovnih i srednjih škola, parkova, igrališta, crkvi i crkvenih dvorišta. I ovi preparati su toksični za pčele, te je potrebno također ukloniti košnice najmanje 5 km od navedenih mesta tretiranja. U Staroj Pazovi će od sutra 7. do 9. juna biti održana 26. smotra Slovačkog dečijeg pozorišnog stvaralaštva 3x Đ. U konkurenciji će biti 10 takmičarskih predstava koje dolaze iz Boljevaca, Pivnica, Erdevika, Bingule, Belog Blata, Selenče, Lalića, Bačkog Petrovca, Vojlovice i iz Stare Pazove i tri gostujuće. Staru Pazovu će u takmičarskom delu predstavljati predstava Hotel Platan učenika osnovne škole Heroj Janko Čmelik, dok će u revijalnom delu nastupiti predstave Muva iz pomenute škole, a na zatvaranju Art centar Hleba i igara sa pozorištem Senki, Sovredniji od zlata. Organizatori su Nacionalni savjet Slovačke nacionalne manjine, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka, opština Stara Pazova i Slovačko kulturno-umetničko društvo Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi, uz finansijsku podršku Kancelarije za Slovake u dijaspori. Svečano otvaranje je namjeno za sutra u podne u pozorišnoj sali. Sutra 7. juna u Starim Banovcima će biti predstavljena zbirka priče Priče ravnice Ilije Tucića. U pitanju je četvrta knjiga novosadskog novinara koja sadrži 53 priče. Tucić je pisac i publicista, rukovodilac sektora izdavaštva na radio televiziji Vojvodine i glavni urednik vojvođanskog magazina, i do sada je pored pomenute objavio još tri knjige: Čelobašte, Male vojvođanske priče i monografiju Čudo u Čibu o porodici Dunđerski. Književno veče će se održati u prostorijama mesne zajednice u Starim Banovcima s početkom u 19 sati, a organizator je biblioteka Dimitrije Ruvarac.
Do kraja dana na području Srbije je nestabilno sa pljuskovima i grmljavinom, naročito u severnim i zapadnim krajevima, moguće su i vremenske nepogode, oko 30 litara kiše u kratkom vremenskom periodu, lokalno i više, grad i oleni vetar. Za područje Vojvodine na snazi je crveni meteo alarm, a za zapadnu Srbiju narandžasti. Ostatak zemlje je pod žutim meteo alarmom. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme uz retku pojavu poslepodnevnih pljuskova uz mogućnost grmljavine. Vetar slab zapadni, najniža temperatura od 13 do 19, najviša dnevno od 29 do 31 stepen. Sutra nas očekuje pretežno sunčano i toplo vreme uz retku pojavu poslepodnevnih pljuskova uz mogućnost grmljavine, vetar slab zapadni, najniža temperatura od 13 do 19, najviša dnevno od 29 do 31 stepen. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.